Poštovani odbornici, da vas pozdravim i da poželim predsjednik Skupštine odlazak s ove sjednice sa nadom da se više neće vratiti ovamo. Pre svega želio bih da pozdravim osnivanje odborničke grupe SPO-a. To su, drago mi da su ljudi istih morala, istih vrednosti, da su se skupili zajedno. I ja sam bio malo naivan kada su mi govorili, kad mi je Bošković govorio kakav je Trbović, a Trbović kakav je Bošković, kaže bili ste u pravu, isto ste govorili jedan za drugog. Hvala vam što ste se skupili zajedno. Vama još samo hvali da bi bili kompletni Snežana Mrkajić. Odbornička grupa Jedinstvene Srbije je predložila tačke dnevnog reda rasprava o poskupljenju komunalija u opštini Kula. Ogroman broj građana obratio se odbornicima Jedinstvene Srbije sa molbom da pokrenemo u Skupštini raspravu ukidanje odluke opštinskog veća o poskupljenju komunalija u našoj opštini. Mi iz Jedinstvene Srbije smatramo da jedna takva udarna standard građana mora da prođe kroz skupštinsku raspravu. Mi iz Jedinstvene Srbije smatramo da razumnog opravdanja za poskupljenje nema, sem da bi se obezbedile plate za odbornike i članove njihovih porodica. Jedinstvena Srbija predlaže i traži od Skupštine opštine da odluku o poskupljenju ukine i natera opštinsko veće da i oni tu odluku donesu. Jer kako smo ih izabrali, tako možemo i da ih smenimo. Jedinstvena Srbija traži da se obavesti javnost koje partije podržavaju poskupljenje komunalija i koje su protiv. To je jedna tačka. Druga tačka. Da se uvede direktan radio prenos. Odbornička grupa Jedinstvene Srbije traži da se uvede direktan radio prenos da bi građani znali ko i zašto se zalaže u našoj opštini. Ko radi za, a ko protiv interesa građana opštine Kula. Da li ste postupili, imamo isto oko, imamo jedno odborničko pitanje. Da li ste postupili, to je za načelnika opštinske uprave, da li ste postupili po odluci opštinskog veća i napravili sporazum o plaćanju sa svim korisnicima opštinskih lokala do isplate svoje dugovanja? Posebno da li je taj sporazum napravljen sa pomoćnikom predsjednika opštine Ognjenom Kovačevićem. Također tražimo da se svim dužnicima obavesti opštinski pravobranilac da ne bi došlo do zastarenja duga. To su neke stvari kojima smo mi htjeli iz Jedinstvene Srbije da raspravljamo, ali pošto odbornici nisu došli, vladajuće većine imaju težak posao, dođu jednom u mjesec dana, njih to ne interesuje problemi naše opštine. Mi iz Jedinstvene Srbije kažemo i ostali odbornici pošteni koji su ovdje, koji su došli, mi imamo svoje tačke dnevnog reda, to su tačke interesa građana opštine Kula. Oni imaju svoje tačke dnevnog reda koje se tiče samo njih i njihovih privilegija. Mi iz Jedinstvene Srbije ćemo redovno dolaziti na skupštinu, kad god budemo mogli, davat ćemo svoje tačke dnevnog reda za dobrobit građana opštine Kula. I pozivamo ovu vladajuću većinu, imate većinu, vi ste se otuđili od naroda za 2 godine, ali ne zaboravite da vam je to zadnji voz. Narod vas gleda, jer 99% ovih odbornika koji su do sada ovdje nikad više neće biti odbornici. Na sreću građana opštine Kula. Hvala.